Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Zamjena advokata odgodila suđenje za ubistvo Krunića i Pavlovića. U Brodskom domu zdravlja otvorena ambulanta za ginekologiju i akušerstvo. Više desetina hiljada ljudi na litijama u Crnoj Gori i ovog vikenda mole banje litija i u Modriči. Raste broj umrlih od virusa korona u Italiji, vojska i policija na ulicama. Jelena Gajić i Slađan Ostojić najbolji sportisti opštine Prnjavor za prošlu godinu. Sutra sunčano i toplo. Zbog odluke optuženog Benedija Đukanovića da zamijeni advokata, odgođen je početak suđenja za ubistvo banjalučkog biznismena Slaviše Krunića i njegovog radnika obezbeđenja Žarka Pavlovića. Naime, u sudnici Okružnog suda Banja Luka rečeno je da je Đukanović odlučio da ga brani Tatjana Savić, advokat iz Bijeljine, umjesto Vesne Rujević, koja mu je ranije dodijeljena po službenoj dužnosti. Međutim, advokatica Savić nije se danas pojavila, a svoj dolazak najavila je za 4. mart, tako da će suđenje početi tada, a bit će saslušana 4 svjedoka. U ovom slučaju uz Đukanovića optuženi su i Emilio Baldo iz Laktaša te Rodoljub Gajić iz Banja Luka. Terete ih za zločin koji se dogodio 22. aprila prošle godine u Glamočanima, opština Laktaši, kada su ubijeni Krunić i Pavlović, a ranjen Goran Ilić, vozač automobila na koji su napadači zapucali. U razmjeni vatre, podsjetimo, ubijen je i Željko Kovačević, koji je označen kao jedan od napadača. Narodna skupština Republike Srpske sutra će u nastavku sjednice razmatrati prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o štrajku. Na dnevnom redu sjednice, prekinute u četvrtak 20. februara, nalaze se i nacrti zakona o sporazumnom vansudskom financijskom restrukturiranju, o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku te o posredovanju u prometu nepokretnosti. Biće razmatrani i nacrti zakona o izmjeni zakona o radnim odnosima u državnim organima i o izmjenama zakona o statusu funkcionera jedinica lokalne samouprave, prijedlozi narodnog poslanika Milana Petkovića. Na lokalnim izborima 4. oktobra PDP i SDS će imati zajedničke kandidate za načelnike opština i gradonačelnike u svim lokalnim zajednicama gdje to bude moguće. To je dogovoreno na današnjem sastanku predstavnika ovih stranaka održanom u Banja Luci. A Mirko Šarović, predsjednik SDS-a, najavio je potpisivanje koalicionog sporazuma između ove dvije stranke. SDS i PDP potpisat će koalicioni sporazum o saradnji na predstojećim lokalnim izborima koji će biti održani u oktobru, rekao je Mirko Šarović, predsjednik Srpske demokratske stranke. Smatra da je to početak velikog preokreta u Bosni i Hercegovini. Za izvjestan period ili vrijeme koje nam bude potrebno, taj naš dogovor ćemo formalizovati u formi sporazuma i tražiti druge političke subjekte koji bi nam se pridružili u nastojanju da izvršimo promjene i na lokalnom nivou i da zajedno sa nas ove dvije stranke i sa drugima koji nam se budu pridružili ostvarimo neke svoje ciljeve, odnosno ciljeve koji bi trebali da označe radikalne promjene na bolje u Republici Srpskoj. Ovom prilikom Šarović je prokomentarisao kandidaturu Draška Stanivukovića za gradonačelnika Banja Luke, prilikom čega je rekao da će SDS podržati onog kandidata koji ima najviše šansi da pobjedi. Pa SDS mora da ima svog kandidata. A SDS-ov kandidat ne može biti, rekao sam, i tam i njihov i naš. Mora da bude samo SDS-ov. I to je potpuno jasno. Znači, ne možemo graditi saradnju na lošem. Znači, SNSD i njegova politika i politika Srpske demokratske stranke skoro da nemaju nikakav zajednički imenitelj. Ako bi SNSD prihvatio politiku SDS-a i rekao da je u Bijeljini pogriješio, mnogo pogriješio i da je spreman da prihvati politiku Srpske demokratske stranke, onda bi možda tek mogli razgovarati. Znači, ovdje se radi o konceptu, ne o pojedincu, o konceptu, tako da još jednom budem potpuno jasan. Nema kompromisa sa SNSD-om
u Bijeljini samo kandidat SDS-a, 100% kandidat SDS-a i to je to. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović istakao je da je sastanak sa Šarovićem pokazao jasnu opredjeljenost PDP-a i SDS-a da na lokalnim izborima mogu izaći zajedno i, kako je rekao, zajedno mogu i pobijediti. I sve ćemo učiniti da 4. oktobra, iako imamo jako loša iskustva sa izbornim pravilima i procedurama koje očigledno ostaju takve kakve jesu, da učinimo taj veliki napor i da pobjedničkim korakom 4. oktobra osvojimo najveći dio lokalnih sredina i opština i gradova u Republici Srpskoj. Vrlo smo ozbiljni u toj namjeri, vrlo smo odgovorni i danas smo razgovarali o svakoj sredini pojedinačno i dogovorili se da ćemo u roku od mjesec dana definisati ključne pravce djelovanja i strategiju u svakoj od lokalnih sredina, vodeći računa naravno onim najbitnijim, onim najvećim, onima koji su i simbol Republike Srpske i svakog dijela Republike Srpske, ne umanjujući značaj svake lokalne sredine i svake lokalne zajednice. Dodaje da je ovo jedan u nizu sastanaka koji će biti održani, te da u vrijeme sivila političke scene Republike Srpske žele da pokažu da su spremni da odole svim izazovima, među kojima su i lokalni izbori 4. oktobra. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija danas je u Londonu učestvovao na investicionoj konferenciji o Zapadnom Balkanu koju organizuje Evropska banka za obnovu i razvoj. Na marginama konferencije Tegeltija se sastao sa predsjednikom EBRD-a sa kojim je razgovarao o aktuelnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u Bosni i Hercegovini te regionalnim projektima i inicijativama. Nakon zvaničnog otvaranja skupa i pozdravnih riječi predsjednika EBRD-a Sume Čakrabatija te Andreja Plenkovića, premijera Hrvatske koja predsjedava Evropskom unijom, održana je sjednica na kojoj su učestvovali predsjedavajući Savjeta ministara BiH te premijeri i ministri zemalja Balkana. Jedna od tema bila je aktuelna politička i ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini. Novi saziv Savjeta ministara u potpunosti je opredjeljen da u skladu sa nadležnostima zajedno sa vladama entiteta nastavi predan rad na evropskim integracijama i reformskim procesima usmjerenim na stabilizaciju privrednih prilika, privredni rast, povećanje efikasnosti javne uprave te privlačenje domaćih i stranih investicija sa ciljem otvaranja novih radnih mjesta. O situaciji u BiH i Crnoj Gori i o tome koliko najnoviji politički potresi mogu da utiču i na regionalnu stabilnost i na ekonomsku situaciju u Srbiji, danas su u Londonu razgovarali i premijerka Srbije Ana Brnabić i specijalni izaslanik SAD-a za Balkan Matthew Palmer. Brnabić je podsjetila da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, ali ne krije da ima posebne veze sa Republikom Srpskom, što je, kaže, njihovo pravo i obaveza. Naglasila je da je zaključak razgovora da je regionalna stabilnost apsolutno najvažnija tema i politički i ekonomski. I to je ono što mi razgovaramo i sa gospodinom Dodikom i mislim da tu ne postoje tajna. Dakle, mi imamo specijalne posebne odnose sa Republikom Srpskom. To je naše pravo, naša želja, to je naša i obaveza, ali to ni na koji način ne ugrožava Bosnu i Hercegovinu, već upravo suprotno. Mislim mi da svi ostali u Bosni i Hercegovini trebaju na to da gledaju kao na ruku pruženu Bosni i Hercegovini, jer to znači i autoput. Nismo čak ni jednom rečenicom pomenuli takse Prištine, niti novu prištinsku administraciju. To možda najbolje pokazuje koliko u ovom trenutku SAD sa jedne strane razmišljaju kako je moguća destabilizacija u BiH i koliko oni ozbiljno prate situaciju u BiH. Ali sa druge strane i da je Richard Grenell preuzeo u potpunosti pitanje odnosa Beograda i Prištine i taksi, rekla je Brnabić novinarima u Londonu. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić na današnjem je sastanku sa predstavnicima vlade Unsko-Sanskog kantona obećao maksimalnu podršku kada je u pitanju situacija sa migrantima i izbjeglicama, istakavši da su prioriteti zaštita Bosne i Hercegovine i njenih građana. Od Bosne i Hercegovine se ne smije napraviti parking za migrante, te se mora tačno procijeniti broj migranata koji može primiti Unsko-Sanski kanton, ali i drugi dijelovi zemlje, izjavio je danas ministar bezbjednosti BiH Fahrudin Radončić, koji je boravio u službenoj posjeti Unsko-Sanskom kantonu, te tom prilikom u Bihaću sa predstavnicima vlade Unsko-Sanskog kantona i nadležnih institucija razgovarao o migrantskoj krizi sa kojom se već duže od 2 godine suočava ovaj kanton. Imali smo situaciju da
Republika Srbija, pa Republika Srpska, pa kantoni sa hrvatskom većinom su to tretirali kao neku vrstu, ne daj Bože, panislamističkog problema, nek to rešavaju kantoni gdje su većina Bošnjaci. I najveći teret je podnio Unsko-sanski kanton. Radončić je ponovio kako u ovom trenutku Bosni i Hercegovini nedostaje 1200 graničnih policajaca i da jedan graničar čuva 25 km granice Bosne i Hercegovine. Odgovarajući na pitanje novinara u vezi sa dolaskom Frontexa te činjenicom da je član predsjedništva BiH Milorad Dodik glasao protiv njihovog dolaska pozivajući se na vitalni nacionalni interes, Radončić je odgovorio da bi najbolje bilo da napravimo državni plan i strategiju gdje i Republika Srpska treba da prihvati dio svoje odgovornosti za ovu situaciju. Odbijanje Frontexa i potezanje vitalnog nacionalnog interesa na ono što smo im poslali iz ministarstva je potpuno nepotrebna stvar. Pa Dodik kaže da mu Frontex smeta jer će međunarodni policajci biti između Srbije i Republike Srpske. A oni će mu doći iz leđa jer Frontex normalno radi sa Srbijom. Ili ne shvata dovoljno problem, ili je cilj nešto drugo. Premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić i gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić istakli su kako se radi o vrlo važnoj posjeti i da se razgovaralo o tome da upravljanje migrantskom krizom strateški preuzme država te da se odvoje humanitarni i sigurnosni aspekt krize. Evo već narednih dana, vjerovatno sutra će operativna grupa kantona odgovoriti i ministarstvu koji je to kapacitet koji može nositi Unsko-sanski kanton kada je u pitanju, kada su u pitanju migracije, da bi ministarstvo moglo jasno prema daljim instancama, odnosno prema Europskoj uniji, kazati koji su to mjere i koja je to brojka koja može Bosna i Hercegovina odgovoriti. Ja sam to rekao na sastanku da migrantska kriza postoji u Bihaću, dijelom Bihaću, Velikoj Kladuši i gdje su mi ti koji su najviše pogođeni. Više puta sam ponovio i sad želim da ponovim da sam ja ohrabren ovim što je ministar Radonjić uradio kako je stupio na mandat, mislim prije svega na posjetu Hrvatskoj, sastanke sa ambasadorima, očekujem i bolju saradnju sa zvaničnicima u Republici Srpskoj. Ministar Radončić smatra kako trenutna politička kriza ne bi trebala uticati na rješavanje migrantske krize. On je rekao i kako je danas trebao biti održan sastanak sa ministrom unutrašnjih poslova Srbije Nebojšom Stefanovićem, ali da je susret u Beogradu odgođen iz tehničkih razloga. Ambasada Švedske organizovala je danas u Sarajevu javni događaj pod nazivom Air Fair sa ciljem podizanja svijesti o zagađenju vazduha u Bosni i Hercegovini. Događaju u zgradi ambasade prisustvovali su ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac, ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Srebrenka Golić i ministar zaštite životne sredine i turizma Federacije BiH Edita Đapo, te predstavnici delegacije Europske unije, UNDP-a i EBRD-a. Prije ovog događaja ministri su se sastali sa ambasadorom Švedske i međunarodnim donatorima koji aktivno rade u oblasti smanjenja zagađenja vazduha. Građani Bosne i Hercegovine izloženi su u najvećem nivou zagađenja vazduha u svijetu. To pokazuju i nedavno objavljeni izvještaji Svjetske banke prema kojima više od 3300 prijevremenih smrti godišnje u BiH posljedica su zagađenja vazduha. Tokom protekle zime zabilježene su duže epizode visokog nivoa zagađenja, što je mnogo više nego proteklih godina i zato je neophodno pokrenuti reforme iz oblasti zaštite životne sredine. Švedska sa naše strane, Švedska je najveći bilateralni donat u području klimatskih promjena i zaštite okoliša u Bosni i Hercegovini. Prošle godine smo recimo u ovim područjima donirali oko 8 miliona eura i nastavit ćemo da budemo posvećeni ovim područjima, nastavit ćemo da radimo sa našim partnerima i u sektoru civilnog društva i sa političarima i sa građanima i sa javnim institucijama. Ministar Košarac se zahvalio vlastima Švedske i međunarodnim donatorima za brojne projekte koji su implementirani u BiH u cilju zaštite životne sredine. Mi jesmo zabrinuti i treba otvoreno reći da evo, primjeri i zagađenja Sarajeva i drugih gradova u Bosni i Hercegovini jesu primjer kako i na koji način trebamo imati sveobuhvatnu analizu i strateški pristup i akcijne planove. Ono što me ohrabruje jeste činjenica jednog visokog nivoa
saradnje između entitetskih ministarstava i mislim da iz aspekta zaštite životne sredine postoji vrlo dobra praksa između dva ministarstva. Švedska podrška donosi čisti vazduh i vode, manje CO2, bolju kontrolu nad hemikalijama i efikasnije planiranje upotrebe resursa uloženih u životnu sredinu. Industrija utiče na kvalitet zraka i u federaciji radimo na poboljšanju recimo filtera i toplane u ArcelorMittalu, što će smanjiti za 70% sumpor dioksid u Zenici. U Tuzli se planira zamjenski blok 7 koji će poboljšati zrak u Tuzli, a u Sarajevu imamo razne politike poboljšanja javnog prevoza, ali isto tako moramo vidjeti kako i na koji način da riješimo problem privatnih individualnih ložišta. Kraljevina Švedska je počela jedan projekat Pričajmo o vazduhu. 18. godine u smislu njihove pomoći da našom legislativom, našim zakonskim propisima ugradimo sve ono što bismo mi u narednom periodu trebali raditi i graditi i mijenjati. To nije posao koji će trajati jedan dan. To je posao koji će trajati. Vi vidite koliko se borimo unazad nekoliko godina kod implementacije projekta energetske efikasnosti, koji je također jedan od segmenata zaštite vazduha, što znači korištenje manje energije, zamjena energenta fosilnih oblika goriva sa obnovljivim izvorima goriva, a to sve doprinose kvalitetu vazduha koji mi utišemo. Entitetski zakoni su usklađeni sa propisima Evropske unije i svi nivoji vlasti u BiH moraju se uključiti u ovu kampanju kako bi uticali na svijest ljudi da čuvaju sredinu u kojoj žive. Centar za humanu politiku analizirao je koruptivne nalaze u revizorskim izvještajima i istraživao postupanje tužilaštava po revizorskim izvještajima sa koruptivnim nalazima u periodu od 2012. do 2018. godine. Na uzorku od 70 revizorskih izvještaja utvrdili su da je korupcija najčešće prisutna kod javnih nabavki, zapošljavanja te dodjele grantova. Istovremeno nadležna tužilaštva nisu sprovela istrage u 84% dostavljenih izvještaja o financijskoj reviziji sa negativnim mišljenjem, a u 16% njih je istraga obustavljena. Nezakonite nabavke, zapošljavanje bez javnog oglasa i dodjela grantova bez oglašavanja i poštenijih kriterijuma najčešći su nalazi u izvještajima o financijskoj reviziji, pokazalo je istraživanje Centra za humanu politiku koji je analizirao revizorske izvještaje u periodu 2012. do 2018. godine. Najteži koruptivni nalazi u izvještajima o reviziji učinka su nenaplaćena dugovanja od nekoliko stotina miliona maraka za električnu energiju, doprinose i druge javne obaveze, kao i distributivni gubici u Elektroprivredi Republike Srbije. Gdje je utvrđeno da distributivni gubici u RS iznose preko 16%, u Elektrokrajini čak dostizali su nivo do 23,5%. Ministar Kovačević, tadašnji ministar energetike, a prije toga mislim da je bio i direktor Elektrokrajine, je otvoreno izjavljivao da je njemu poznato da postoji organizovana krađa struje na području Elektrokrajine. Međutim, tužilaštvo prema našim informacijama ništa u vezi ovih nalaza nije preduzimalo. Slična situacija je i u izvještajima o reviziji učinka. Međutim, ono što je poražavajuće jeste činjenica da nadležna tužilaštva ne postupaju po njima ili se istrage obustavljaju. Optužnice su podignute u neznatnom broju slučajeva. Ne provodi se uopšte istraga. Radi se o izvještajima koji imaju negativno mišljenje, gdje ima mnogo tih nalaza koja imaju koruptivno obilježje. Započne se sprovođe istrage pa se istraga obustavi, znači ne završi se istraga, takvih je 16% i nijedna optužnica, odnosno niko nije bio optužen u ovom periodu zbog ovih nalaza sa koruptivnim obilježjima u revizorskim izvještajima sa negativnim mišljenjima. Zbog svega navedenog iz Centra za humanu politiku smatraju da Republička javna tužilaštva treba da koriste zakonska ovlaštenja i nadziru rad okružnih tužilaštava i da od njih zahtijevaju dostavljanje izvještaja o postupanju po revizorskim izvještajima. Istovremeno, neophodan je veći civilni i medijski pritisak na rad tužilaštava. Više hiljada građana Modriče i susjednih mjesta u nedjelju je zajedničkim krsnim hodom litijom poslalo poruku podrške odbrani pravoslavnog naroda i svetinja u Crnoj Gori. Litija je održana sa blagoslovom preosvećenog episkopa Zvorničko-Tuzlanskog gospodina Fotija, a u organizaciji arhijerejskog namjesništva Modričko-Gradačačkog i crkvene opštine Modriča.
Litija je prošla od crkva Uspenja Presvete Bogorodice ulicama Vidovdanska, Cara Lazara, Dositeja Obradovića, Gavrila Principa i Svetoslavska, ponovo do hrama Uspenja Presvete Bogorodice. A poruka iz Modrića je bila jedinstvena. Srpski pravoslavni narod je jedan i nedeljiv. A svi smo uz njih, uz srpski narod i do sad bili, bit ćemo i u budući. Da na jedan miran i dostojanstven način pružimo podršku svim ovim nekim ponovo, nažalost, nekim ludim vremenima, znači nekim bezumnim odlukama za koje nema potrebe, jednostavno da živimo mirno i bez ikakvih nametanja nepotrebnih zakona, bilo ovdje, bilo gdje u okruženju. Ne damo svetinje. Istu poruku uputili su i sveštenici. Protonamesnik Stamenko Stanković, paroh Modrički, je istakao da je pravoslavni narod uvek ujedinjen i u stradanjima i u pobedama, te da je na ovaj način iz Modriče upućena poruka ne damo svetinje. Hoćemo da pokažemo da je njihova bol u stvari naša bol, njihova patnja naša patnja, njihovo stradanje naše stradanje, ali isto tako i njihova pobjeda i njihovo vaskrsenje je u stvari i naša pobjeda i naše vaskrsenje. I mi danas se molimo Gospodu, Presvetoj Bogorodici, svetiteljima iz roda našega i svima svetima da Gospod nam bude na pomoći, da naš narod se sačuva, da opstane i ostane, da se sačuvaju naše svetinje. Litiji je prethodio moleban koji je služio arhijerejski namjesnik protojerej Stavrofor Jovo Lakić, koji je potom održao i prigodnu besedu. Naše litije, litije mira, litije ljubavi, litije blagoslova, a ne nekakvoga bunta, kako to kažu bezbožnici koji hoće i koji su donijeli bezbožni zakon u Crnoj Gori da se otimaju svetinje. Ali kako čujem, evo i u Srpskoj Republici hoće da otimaju svetinje, a također i na Kosovu. Ne damo svetinje, naše draga braćo i sestre, i ne treba da damo, jer su to svetitelji Božji i naši preci sagradili vijekovima. Podršku skupu i liti dao je i načelnik Modriče Mladen Krekić. Da zahvalim narodu danas koji je izašao na ulice svog grada, koji je podržao ovu svu priču koja ima svoj i karakter i bit, a to je da se stvarno ne daju svetinje. To je ono što je evo, danas jedinstveno pokazao narod Modriče, gdje smo vidjeli par hiljada ljudi u gradu, gdje su vrlo mirno, bez, sa puno tolerancije, mira i ljubavi prošli krsnu šetnju i rekli šta oni žele u stvari. Molebanu i liti od hrama Uspenja Presvete Bogorodice pridružili su se i vernici koji su organizovano došli ispred hrama Svete Petke Paraskeve u Ugarevcu, kao i brojni vernici iz susednih mesta. I ove nedjelje više desetina hiljada građana izašlo je na ulice širom Crne Gore i učestvovalo u litijama kao znak protesta protiv Zakona o slobodi vjeroispovijesti. U Podgorici su se pjevale srpske patriotske pjesme posvećene Kosovu i Metohiji. Prestonica Crne Gore ponovo je bila preplavljena hiljadama ljudi koji su stigli sa svih strana zemlje. Vjernici su učestvovali u protestnim šetnjama i pjevali patriotske pjesme, a svi zajedno su se okupili ispred hrama Hristovog Vaskrsenja, gdje je održan moleban. Okupljeni su uz pjesmu palili i baklje, a klicalo se protiv crnogorskog režima sa porukom da građani ne daju svetinje. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije na Litiji u Kotoru pozvao je građane da na predstojećim izborima u Crnoj Gori ne glasaju za one koji podržavaju zakon o slobodi vjeroispovijesti. Ja vjerujem dokle god se ne skine to bezakonje da nećete naći ni jednog, ni Bokelja, ni Crnogorca, ni Brđanina koji će glasati za tako bezakonje i za one koji tako bezakonje otimanja svetinja ustoličuju prvi put u istoriji Crne Gore. Uboga se nadam da među vama neće biti onih koji će glasati za to bezakonje i za one koji podržavaju to bezakonje, bez obzira ko oni bili.
U Litiji u Bijelom polju, koju su predvodili episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije i episkop Raško-Prizrenski i Kosovsko-Metohijski Teodosije, učestvovalo je oko 30.000 ljudi. Mještani Crnče pješačili su 20 km do Bijelog polja na liturgiju. Više litija održavane su sinoć u Herceg-Novom, a svi su se saborno okupljali pred manastirom Savina. U krsnom hodu i ovog puta je bio veliki broj vjernika, a među njima su bili i predsjednik opštine Herceg-Novi Stevan Katić i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Preko 35.000 vjernika na veličanstvenoj litiji u Nikšiću poslalo je poruku režimu da ne da svetinje, opirući se na taj način spornom zakonu o slobodi vjeroispovijesti. U Domu zdravlja u Brodu svečano je otvorena ambulanta za ginekologiju i akušerstvo, te predstavljen savremeni ultrazvučni aparat i sanitetsko vozilo. Riječ je o zajedničkom projektu koji su finansirali IRB, Ministarstvo financija Vlade Republike Srpske, Švajcarska ambasada kao i opština Brod. Vrijednost projekta je 142.000 maraka. Jedan od 12 projekata iz petog ciklusa finansijskog mehanizma pod nazivom Poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite žena u opštini Brod uspješno je realizovan. Presjecanjem vrpce svečano je otvorena ambulanta za ginekologiju i akušerstvo u Brodskom domu zdravlja. Do sada jednom sedmično specijalista iz Dervente je dolazio u Brod i to je bila jedina prilika da ženska populacija obavi akušerski i ginekološki pregled. Sada uz savremeni ultrazvučni aparat prednost je ogromna. Prije svega znači poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite i sam projekat nosi takav naziv. Mi smo evo već u protekle 3 godine zaokružili priču sa 2 projekta. Obezbijedili smo biohemijski analizator, informatizacija, ustanove. Evo ove godine, odnosno prošle godine, dobili smo ambulantno vozilo i dobili smo savremeni ultrazvučni uređaj. Veliko tehničko, tehnička pretpostavka za poboljšanje zdravstvenih nivoa, pružanja zdravstvenih usluga na nivou opštine Brod. Projekat su finansirali IRB, Ministarstvo financija Vlade Republike Srpske, Švajcarska ambasada posredstvom UNDP-a kao i opština Brod. Hoću da kažem da je finansijski mehanizam jedan dobar mehanizam koji pomaže lokalnim zajednicama na način da ta finansijska sredstva mogu da upotrijebe za njihove razvojne prioritete, tako je bilo i ovaj put. Finansijski mehanizam nastavlja da živi, Vlada Republike Srpske putem Ministarstva financija, kao i do sada nastavit će da daje sredstva kako bi taj finansijski mehanizam funkcionisao. Konkretno 4. projekat iz finansijskog mehanizma, a ukupno vrijednost svih projekata koji finansiranje sredstava IRB-a je iznosi 8 milijuna maraka, kad je u pitanju opština Brod. Želim da kažem da ovo ipak jedan lijep događaj i želim ovdje uspješan rad na ovom aparatu za dobrobit svih nas Brođana, da idemo korak sa vremenom, idemo korak naprijed u opremanju. Možda i najvažnija stvar i brige oko zdravlja naših sugrađana, naših ljudi. Vrijednost savremenog ultrazvučnog uređaja iznosi 40.000 maraka, a sanitetsko vozilo sa kompletnom opremom više od 102.000 maraka. U Prijedoru je završen Međunarodni festival folklora Razigrana mladost, koji je tokom 2 festivalske večeri okupio više stotina mladih folkloraša iz Srbije i Republike Srpske. Domaćin festivala po 18. put bilo je Srpsko kulturno-umjetničko društvo dr. Mladen Stojanović, a cilj ovog okupljanja je popularizacija folklora među djecom i omladinom. Jeste, mi organizujemo Razigranu mladost 18. godinu za redom, Međunarodni festival folklora, gdje učestvuju naše najmlađe grupe iz našeg društva i društva iz regiona Republike Srpske. Isto tako imamo učesnike iz Hrvatske i iz Srbije, zato je to Međunarodni festival folklora. U ova 2 dana, večeras i sutra, predstavit će nam se ukupno 600 djece, što je onako jedan veliki projekat i nema je svake godine zadovoljstva da učestvuje. Festival podrazumiva i druženje i da su se tokom godina stvorila neraskidiva prijateljstva članova SKUD-a dr. Mladen Stojanović i kulturno-umjetničko društva Branko Radičević iz Stare Pazove. Imali smo čast i zadovoljstvo da ugostimo naše današnje domaćine, članove kulturno-umjetničkog društva Mladen Stojanović prošle godine na Vidanskom festivalu i ovo je rezultat znači tog druženja koji je započeto prvo poluvreme u Staroj Pazovi. Danas smo stigli ovdje i nadamo se da ćemo opravdati poverenje naših domaćina kada je nastup dečijeg ansambla u pitanju. Pa
večerašnji nastup kao i svaki drugi nastup ima poseban značaj, ne samo da očuvamo tradiciju, da se predstavimo sa našim radom i trudom, već jednostavno da sklopimo prijateljstva, da se lijepo zabavimo, da se predstavimo ljudima, da vide koliko se mi trudimo na probama i koliko je ovo značajno. Ova manifestacija veoma dobro je prihvaćena kod prijedorske publike, tako da je sala pozorišta Prijedor ove večeri bila ispunjena do posljednjeg mjesta. U Prnjavorskom domu kulture sinoć je održana manifestacija izbor najboljih sportiste opštine Prnjavor u 2019. godini. Laskavu titulu najboljih ponijela je atletičarka atletskog kluba Prnjavor Jelena Gajić i kickbokser Slađan Ostojić. Dodijeljena su i brojna priznanja najuspješnijim i najperspektivnijim sportistima, kao i posebna priznanja. Organizatori 19. izbora najboljeg sportiste Prnjavora bili su Sportski savez opštine Prnjavor i Opštinska uprava Prnjavor. Da Prnjavor polako poprima naziv grad sporta, bilo je jasno na izboru najboljeg sportiste opštine Prnjavor za 2019. godinu. Atletičarka Jelena Gajić i kickbokser Slađan Ostojić su svojim trudom i zalaganjem dokazali da je 2019. godina bila najuspješnija godina u njihovoj sportskoj karijeri. Ostvareni rezultati koje su postigli do sada sve govore za njih. Želim da se zahvalim atletskom klubu Prnjavor što mi omogućio odlaske na takmičenja sa čelom Željke Petrovića, svom treneru Vladimiru Jakovljeviću. Ova godina je bila definitivno najuspješnija za mene time što sam nakon više od 15 godina za Bosnu i Hercegovinu osvojila balkansku medalju. Oborila sam par puta rekord Republike Srpske, državna sam prvakinja. Prvo mjesto imam sa evropskog timskog prvenstva, što je veliki posljednik za dalju karijeru moju. Htio bih da zahvalim se svoj porodici, prije svega onda mom treneru Goranu Maču i Draganu Gajiću koji su me bodrili čitavo vrijeme u ovom teškom sportu. Nastavit ću ovako pa se možda vidimo i sljedeće godine. Ovo je do sad meni stvarno najznačajnije priznanje od opštine Prnjavor. Do sad sam osvojio mnogo turnira po Bosni i Hercegovini i tako dalje, Srbiji. Htio bih da naglasim svoje učešće na svjetskom prvenstvu koje se održalo u Sarajevu. Proglašen sam kao najbolji kickbokser Republike Srpske. Za najuspješnije ekipe u prošloj godini proglašeni su u kategoriji kolektivnog sporta Fudbalski klub Ljubić i u kategoriji individualni sport Atletski klub Prnjavor. Predsjednik Atletskog kluba Prnjavor Željko Petrović podsjetio je da je ovaj klub već treću godinu za redom najuspješniji prnjavorski kolektiv. U protekloj godini smo bili vicešampioni Bosne i Hercegovine u muškoj i ženskoj konkurenciji i u apsolutnom plasmanu u krosu, a Atletski klub Prnjavor je osvojio 235 medalja, od čega preko 90 zlatnih medalja i stvarno smo napravili jedne vrhunske rezultate, najbolje u istoriji postojanja kluba. Prvi put na Facebook stranici načelnika opštine Prnjavor organizovana je i nagrada publike koju su osvojili džudista Nikola Moravac sa 2515 glasova i karatista Aleksandar Trivunović sa 2512 glasova. Njima je pripao poklon bon opštine Prnjavor i prodavnice sportske opreme Juventa u vrijednosti po 300 maraka. Načelnik Prnjavora Darko Tomaš istakao je da sportisti ove opštine iz godine u godinu ostvaruju sve zapaženije rezultate, a da je to u zadnje dvije godine posebno evidentno kod kolektivnih sportova. Čestitke prije svega svim nagrađenim, posebno Slađanu i Jeleni. Zaista sportisti opštine Prnjavor iz godine u godinu ostvaruju zapažene rezultate. Zadnje tri godine uvećali smo sredstva za sport izdvajanje iz opštinskog budžeta za nekih 100.000 maraka. Sada ona je ove godine iznose 250.000, ali nikad nismo prezali da za one prave rezultate damo nagrade iz nekih drugih izvora. Za najperspektivnije sportiste proglašeni su atletičarka Magdalena Katana i džudista Luka Suvajac, a za najuspješnije mlade sportiste atletičari Kristina Stojković i Damjan Grumić. Organizatori 19. izbora najboljeg sportiste Prnjavora bili su Sportski savez opštine Prnjavor i Opštinska uprava Prnjavor. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima uz mali pad temperature. Sutra ujutru sa porastom temperature pa će biti ugodno i dalje vedro. Tokom dana na oblačenje.
Noć će biti vedra i svježa, ali jutro već s porastom temperature, pa će biti ugodno i dalje vedro. Prije podneva oblačenje sa zapada će se tokom podneva i poslije podneva proširiti na sjever. Biće ponovo toplije u odnosu na prethodni dan. Dnevna temperatura danas se kretala od 7 do 13, sutra od 12 do 17 stepeni. U srijedu 26. februara zahlađenje, ujutru oblačno i suvo, po koji kraći interval s kišom na jugu i jugozapadu, tokom prije podneva sa kišom, poslije podne umjerene padavine uz pad temperature u većini predjela, pa će prema večeri kiša preći u susnježicu i snijeg. Najviša dnevna temperatura od 11 na zapadu do 16 na sjeveroistoku istoku. Prema večeri temperatura u osjetnom padu. U četvrtak u noći oblačno s padavinama, koje će prolazno biti obilne. U zahlađenje kiša će preći u susnježicu i snijeg, prvo na zapadu, a do jutra i u većini predjela. Ujutru oblačno, prestanak padavina na krajnjem zapadu. Tokom dana na zapadu razvedravanje i prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. U petak 28. februara ujutru pretežno vedro i hladno, s jakim mrazom u višim predjelima. Prije podne i tokom dana postoje uslovi za koju kap kiše, u ostalim predjelima promjenjivo sa sunčanim intervalima. Uveče pretežno do potpuno oblačno i suvo. Najviša dnevna temperatura od 10 do 14 na planinama oko 1 stepen. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Odgođen početak suđenja za ubistvo Krunića. SDS i PDP idu zajedno na izbore. Tegeltija u Londonu na konferenciji Evropske banke. Fahrudin Radončić u Bihaću, Evropa mora pomoći u rješavanju migrantske krize. Košarac i Golićeva o mjerama smanjenja zagađenja. Italija, virus korona odnio i 7. žrtvu. Vrijeme, sutra sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.